Dobar večer, dragi gledatelji i gledateljice. Ja sam Pinja Poljaković, a ovo su vijesti Cenzure+. Kada uđemo u Europsku uniju, hrvatski će građani imati određena prava i zaštitu za neočekivane prepreke tijekom ljetovanja i putovanja. Neke od korisnih informacija su sljedeće. Broj hitnih službi 112 je važeći i na području Europske unije, kao i na području Turske, Hrvatske i Crne Gore. Od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, hrvatski će građani i građanke prije putovanja moći uzeti besplatnu karticu Europskog zdravstvenog osiguranja, koja će omogućiti pružanje hitne medicinske pomoći, i to u slučaju potrebe, na području svih ostalih 27 zemalja članica EU, kao i na teritoriju Lihtenštajna, Norveške i Švicarske, i to pod jednakim uvjetima plaćanja kao i u Hrvatskoj, bez nadoplata za pruženu medicinsku skrb. Ako se pak dogodi da vam tijekom putovanja avionski let ili vlak kasni ili je pak otkazan, prema EU pravilima imat ćete pravo za nadoknadu nastalih troškova i pomoć za smještaj i obroke dok čekate svoj let, odnosno polazak vlaka. Ukoliko budete uhićeni, izgubite svoju putovnicu ili trebate pomoć konzulata, a nalazite se izvan teritorija EU i konzulat vaše zemlje se ne nalazi u toj zemlji, kao građanin, odnosno građanka Europske unije, imate pravo kontaktirati konzulat ili ambasadu bilo koje zemlje članice Europske unije i dobiti jednaku pomoć kao da ste njihov državljanin, odnosno državljanka. Novost je također da neće biti potrebno gasiti vaše mobilne uređaje kada budete prelazili granice Europske unije, jer od 1. srpnja ove godine građani i građanke EU mogu razgovarati ili surfati internetom prema još nižim cijenama. Ova se preporuka do ulaska Hrvatske EU prema predviđenom datumu od 1. srpnja 2013. još ne odnosi na hrvatske građane i građanke. Mladi iz hrvatskih srednjih škola moći će postati zastupnici u Europskom parlamentu na jedan dan. Naime, Euroskola je program Europskog parlamenta koji omogućava tinejdžerima iz svih zemalja Europske unije da se kroz nacionalna natjecanja škola u koje su upisani izbore i osvoje put u Strasbourg. Tamo mladi srednjoškolci imaju prilike postati na jedan dan zastupnici Europskog parlamenta i upoznati druge mlade vršnjake iz EU, steći prijateljstva i razgovarati na stranim jezicima. Jezici koji se upotrebljavaju u Euroskoli su engleski, francuski ili njemački. Program se provodi od 1990. godine, a na sjednicama bude prisutno gotovo 500 mladih u rasponu od 16 do 18 godina. Mladi imaju prilike raspravljati o EU politikama od njihova interesa kroz debate, pregovore, glasovanja i donošenje rezolucija. Ova prilika ne događa se samo jednom godišnje, već se program traje cijelu godinu i otprilike 20 puta tijekom kalendarske godine se organiziraju sjednice Euroskole. Euroskola predstavlja važan komunikacijski alat kojim Europski parlament pruža mladima priliku da iskuse rad i proces donošenja odluka u europskim institucijama. Škole koje se žele priključiti programu treba će kontaktirati informacijski ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj, i to kada Hrvatska postane članicom Europske unije. Nedavno je u Europskom parlamentu predložena nova direktiva o energetskoj učinkovitosti. Direktiva u sebi obuhvaća obvezujuće mjere kao što su renoviranje javnih zgrada i razvoj shema ušteda energije za komunalne troškove. Kako bi dostigla kriterije smanjenja potrošnje energije do 2020. godine, EU mora još više pospješiti svoje politike energetske učinkovitosti. Direktiva, ukoliko bude donesena, zahtijevaće od zemalja članica da renoviraju 3% površine unutrašnjosti svih zgrada u vlasništvu države koje su grijane ili hlađene, i to na području čitavog teritorija zemlje članice, odnosno svih administrativnih, nacionalnih i lokalnih državnih ureda. To bi se u početku odnosilo na površine katova koji prelaze 500 metara kvadratnih, a od srpnja 2015. godine i na površine katova veće od 250 metara kvadratnih. Naravno, svi alternativni oblici uštede energije bili bi valjani. Također, planirano je da sve velike tvrtke prođu kroz proces mjerenja energetske učinkovitosti koje bi započelo unutar 3 godine od stupanja direktive na snagu, te bi se provodio nadzor od strane kvalificiranih i akreditiranih stručnjaka svake 4 godine. Distributeri energije krajnjim potrošačima bi trebali pomoći svojim klijentima pri uštedi energije i pobrinuti se zato da od 1. siječnja 2015. godine pružaju račune koji su točni i odgovaraju stvarnom utrošku energije. Računi bi trebali dolaziti najmanje 2 puta godišnje, a na zahtjevi svaka 3 mjeseca. Kako bi se postigli navedeni ciljevi, predloženo je osnivanje financijskih ustanova u zemljama članicama koji bi olakšali provođenje mjera ušteda energije. Program Zajednice za zapošljavanje i socijalnu solidarnost, skraćeno PROGRESS, je program koji daje financijsku potporu za provedbu ciljeva Europske unije u područjima zapošljavanja i socijalnih pitanja.
Progres je usmjeren na 5 područja: zapošljavanje, socijalno uključivanje i zaštita, radni uvjeti, nediskriminacija i različitost te ravnopravnost spolova. Republika Hrvatska može koristiti, odnosno povlačiti sredstva iz programa Progres od 2008. godine nakon stupanja na snagu memoranduma o sporazumijevanju. Za zemlje članice Europske unije u sklopu Progres programa je od 2010. godine dostupna i mogućnost mikrokreditiranja. Ova mogućnost mikrokreditiranja inicijativa je vrijedna 200 milijuna eura koja zajednički pružaju Europska komisija i Europska banka za investicije, a provodi se kroz Europski investicijski fond. Cilj mikrokreditiranja u okviru ovog programa je pružiti potporu skupinama u nepovoljnom položaju na tržištu, kao što su na primjer mladi, pripadnici etničkih manjina, žene ili osobe s invaliditetom koje su se odlučile na pokretanje vlastitih poduzeća, odnosno koje su samozaposlene. Poseban fokus je usmjeren na skupine koje imaju ograničen pristup klasičnim mogućnostima kreditiranja. Kredite je moguće uzeti do maksimalne visine 25.000 eura, a dostupni su putem posredničkih kreditnih institucija koje moraju dobiti posebna odobrenja za provođenje mikrokreditiranja putem Progres programa. Popis kreditnih institucija koje posjeduju odobrenje nalazi se na stranicama Opće uprave za zapošljavanje, socijalna pitanja i uključivanje Europske komisije. Napominjemo da se trenutačno samo kreditne institucije koje posluju u zemljama članicama EU mogu prijaviti za ovaj proces ovlaštenja. Neovisno od Progres programa, kada Hrvatska postane članicom EU, njezini građani i građanke moći će ostvarivati zajmove ili hipoteke na cijelom području Europske unije. U Europskoj uniji je na snazi odredba o zabrani diskriminacije temeljem nacionalnosti pri pružanju bankarskih usluga, no ipak svaka banka ili kreditna institucija zadržava pravo da postavi kriterije zaduživanja i neovisno procjeni rizike. I to bi bilo sve od Vijesti Cenzure Plus. Možete nas pratiti i na radiju. Radio emisiju Eurolink u produkciji Cenzure Plus pratite na Radio Splitu svakog četvrtka od 18 sati i 40 minuta, a dodatno se možete informirati putem web stranice www.cenzura.hr. Ove vijesti su pripremljene uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financiranog kroz program IPA Info 2010. Sadržaj vijesti odgovornost je Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledišta Europske unije. Have a social enterprise called Local Livelihood, interesting name. What does it actually do? Well, it's a very small social enterprise. It has only 4 permanent staff, and we have then other staff we employ on a contract basis. We're all paid the same, and we're all equal members of the social enterprise. And our main work is we work in development in Africa and Asia, and we work with humanitarian aid, and we work in social enterprise sectors. So we work in 2 sectors, the social enterprise sector and the humanitarian sector.
And we do consultancy, we do training, and we do design of programs and projects, and we do evaluations. So that's our main work. On this conference, we were lucky to have two translations of your manuals. One is related to how to develop a kind of social entrepreneurship structure organization, and the other is related to social investment evaluation, actually, how to price its effect. So we are kind of rarely using a kind of social investment evaluation here in Croatia. How it's used in United Kingdom, for example? Not as good as I think it should be. I think there are, in a way, there are lots of people that are very interested in that type of trying to evaluate the social benefit as well as the commercial. So you're trying to mix up the two. And you know, that's a bit of extra work. So organizations, you know, find it difficult sometimes to have the time. But I think the idea is there, and my approach is to ask to help organizations do it in a very small way and let it develop, not in a big comprehensive way. And because I think that's realistic. So we're getting lots of organizations doing a little bit of it, but so publicly you don't see much of it. But I think internally it's slowly building. And I think that to change from not doing social benefit measurement to doing it will take many, many years. And I don't expect it to happen quickly. And I think that realistically, it cannot happen quickly because it's a whole new skill and we've all got to learn and we're all experimenting. So I think there's lots of experimentation, but I wouldn't say we have a final way of doing it. So it's more in that research and development side. Yes, but being a pioneer in certain area also led United Kingdom to be today a role model for certain areas like a social entrepreneurship, for example. And you witnessed quite a large period of development of social entrepreneurship in Great Britain. So what were main incentives during the period of last 30 years which helped? Well, I think that when we first started to talk about social enterprise in the UK about 35 years ago, we had a traditional cooperative sector, but it was not working very well, and it had lost sight of its social objectives. It had become not a very good commercial firm, and there were lots of people who were still, you know, for a political reasons or just personal reasons, they wanted to work in an organization that was less just after money, but had, you know, both obviously earning a living, you had to earn money, but also having a social responsibility. And so the co-op model was not well respected. So we developed this idea of social enterprise, which was in some respects a bit similar, but it had some additional components to it. And what we did was to create just a model rule. So we set up very small, very simple set of rules that people can make, can adjust. But those rules helped people feel more confident about setting up social enterprises. So very quickly, we had hundreds of them set up by groups of people who were trading but unstructured. And so they then structured themselves in that way. And that was really the beginning, and that happened very quickly. And then, of course, you know, more people heard about it, the government heard about it, financial institutions heard about it, and education institutions. So slowly it's built up. So it led to a kind of government support also, and also a banking system support. So today you have a quite good, I guess, legislation and any kind of support environment for social entrepreneurship development. We have sufficient amount of support from the government. We have sufficient legal structures. We have different types of legal charters for different types of social enterprise.
We have no problem with that. We have quite a lot of financial resources, lots of institutions. So we have that in place. And we have, you know, maybe 30,000 social enterprises. So it's a sector that is growing quite rapidly. And obviously the current economic climate, we are all suffering because of it. But we are finding that even many of the social enterprises, you know, are surviving okay. I think that it's important that that to develop social enterprise. I mean, we have a real problem economically. Unemployment is going up, not only in Europe but all over the world. So it's a big problem, and I think social enterprise has a contribution, because it can help groups of people coming together and working for themselves in a way, you know, that say in their, you know, in their communities, whether in the big town like Zagreb or small rural towns. Social enterprise provides an organizational structure and a legal structure where, you know, just local residents, if they're unemployed, they can start doing some trading, and it's all business, and build that up. So I think social enterprise offers unemployed people an opportunity to work more together and to build, you know, just normal things like providing, growing food, selling food, repairing, repairing things, providing, making clothes. In Italy, for example, where actually people in community who are producing vegetables joined and decided not to go to stores to buy vegetables which traveled 1,000 miles to get there, but to make a kind of market for their own vegetables. And first they were exchanging, and then community recognized that. So municipality gave them a kind of storage placement, and today they have the real trade. So the vegetables which was grown at the place is now sell at the place, and they go to market for that. Yeah, and the important thing is that the municipalities in any country, in any small town, have an important role. That they have assets, they have buildings that sometimes are just empty. They own bits of land which nothing happened. So municipalities can be very supportive for the development of social enterprise and not fear that if they give this building that they will run off and sell it. That won't happen. You know, it can still be held by the state, but the residents of the community can make use of it. And I think municipalities have an important role to play in supporting the development of social enterprise. And I think that's an excellent message for us, because we have so many such premises or unused land, then municipalities are still not creative enough to see the possibility to produce added value with the community. Sure, absolutely. And I think that, you know, in the UK we've seen a little bit of legislation that helps a municipality give assets, buildings and land to community groups, but the legislation says that the community is not allowed to sell it. So if the community project, if the social enterprise folds, the property must go back to the municipality, but otherwise they can have it forever, you know, free of charge. And that's, again, in UK it's becoming very helpful, and in my community where I live, we have just acquired a major building in the centre of our small town from the municipality for 99 years for nothing. £1 a year. We pay £1 a year for 99 years, for 100 years. And that we can create 20 jobs just in that building, providing services. We have a bit of tourism. So, you know, we expect to employ 20 people over the next 3 years in that building. And the municipality has been, you know, able. So valuable for a small community, yeah. 20 working. It is a lot of people, absolutely. So there's all sorts of these opportunities. And I think the partnership between, you know, groups of people and municipalities, or even some large corporations that also have, you know, unused resources,
they can think of coming together, and it doesn't cost the municipality anything, and in fact it helps the municipality because people look after their buildings and they renovate them and they care for them. So it saves money from the municipality. And more satisfaction in municipality would lead probably to support of those who, from the municipality, who supported such an action. Well, we find that the local politicians get voted back into power. They, if they give it, they will get voted back into power. So it works very well. So it's a good approach. What we need to do is really get the idea of social enterprise not so much as a separate educational component, but as an integral part of university and college degrees. So we're trying to push it in there so that students at a young age start to learn what a social enterprise is, rather than have to go on a special training course, which is currently the state. So we've still got work to do. But you do have in certain universities a kind of special degree for social entrepreneurs. I still think that we need to have social enterprise in all sort of business courses as just one of the modules in there. So, and I think that will really educate young people who will then, because what we're finding is that many young people are very interested in the idea of getting involved in a business which has social and environmental responsibilities, but they don't really know very much about it, and therefore, you know, when they look for jobs and they develop it, they obviously just go and get a job. Where had they been trained a little bit more in the usual courses, then they would be more they would be better equipped to understand how to do it. Yeah, which would, I guess, eventually lead also to rethinking of the current liberal capitalism model and the current capital. I think you see, the nice thing about working at the social enterprise level is that you're working at the micro economic. You're changing the microeconomic. So we're changing it from being a privately owned enterprise with that motive to a more of a common ownership where all the workers are owners and they have a different, you know, value. I mean, they still have to make money, obviously, and they still have to reinvest, so that's absolutely essential. But what they do with their leftover, their surpluses, you know, they can give a bit to themselves, but they can also give some to the community where they all come from. So it benefits them in their community. And I think, so it changes that microeconomics. And then eventually it will change the macro, but it will take quite some time, because in the UK we are in the process of looking at setting up a little stock exchange for having shares. So a social enterprise might have a minority amount of shares that they will put on the stock exchange and will be traded normally like that. But still the workers will own a majority, so they still have the controlling stake. And we are in the process of looking at the legislation for that and developing that. So I think in the next 5 years, we might find that there is a little mini stock exchange, and that will start to affect the macroeconomics a bit more. Great. You had opportunity to have a training here in Croatia with a group of people who kind of started as pioneers to deal with social entrepreneurship initiatives in communities. How do you appraise currently the status of social entrepreneurship in Croatia? Well, we are currently at a small conference, and many of the people who were on the training course are at this conference. And those people represent ministries, they represent banks, they represent NGOs, and some just individuals. And it's very encouraging to see a lot of those people here today, a year and a half after the training course. And because they've gone and translated some two publications which are available, and we are now talking about working with the government, looking at developing some strategic policies for supporting social enterprise. So I'm very encouraged by what I'm seeing in this conference. Yeah, and just maybe for our viewers,
Can you mention few brands, few social entrepreneurship from United Kingdom and maybe some from around the world, which are big and which might be familiar to our people here, and maybe they are still not aware that those are social enterprises, not a classical enterprise? Well, I'm not sure if they're international. I mean, I know some international, but they work in industry. So they make the brake systems for trains. So the public will not be aware. And they're called Scott Barda. It is a quite a big social enterprise. Has 600 staff, but they're very specialised in. But we have in, if you ever go to London and you walk down Regent Street, one of the main streets in London, you'll see a very very large department store called John Lewis Partnership. That is a social enterprise. All the staff are the owners of that building, or that company. And that company also runs a very large chain of supermarkets, which are also all social enterprises. So, and it employs hundreds of thousands of people, and it has a very big company. I don't think they do overseas work so much, but they're very, very big. So there are examples, and in Spain, there is a set of cooperatives, but they are also social enterprises called Mondragon. And they are in major manufacturing. They manufacture what we call white goods, washing machines, cookers, so domestic appliances. They are in banking. They are in. They run a college. They run insurance companies and transport. And they employ again hundreds of thousands of people. So we have examples where very large organisations can operate, in a quite a traditional structure. But the difference is that the workers are the shareholders, and therefore they get participating in making decisions. And they are involved in the governance and sometimes in the management. And these social enterprises tend to invest more money in internal training, so that they create opportunities for staff to move up in their skills. So you can get someone on the work floor, and if they want to learn about finance and become a financial worker, the social enterprise provides that training for them to do that. So they're much more focused on that, a kind of apprenticeship thing. And then of course we have some big they're old, but they're very large agricultural cooperatives. And in places like France and Italy and in some African countries and in some Latin American countries, a lot of things like the cocoa for chocolate, that comes from marketing co-ops in West Africa. So things that people consume, like chocolate, a lot of that is grown by organisations which are social enterprises. So all the farmers are the members and they reap the benefits. So, sometimes we don't recognise that. We don't know. But it's quite a big... And also we have thousands of very, very small, like my own, which, of course, you wouldn't know about. Ministarstvo rada je prepoznalo socijalno poduzetništvo kao jedan važan segment za sve planove, pa je tako i planiranje ušlo u fondove, predpristupne fondove koje Evropska unija koje trenutno koristimo, konkretno u komponentu 4 i P, komponentu ljudskih resursa. Imali ste čitav niz raspisivanja natječaja u toj domeni. Koliko projekata koje ste do sada dodijelili, vidjeli da su provedeni u Hrvatskoj, je imalo ovu komponentu socijalnog poduzetništva, odnosno išlo na njen izgradnju? Dakle, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava je apsolutno prepoznalo vrijednost socijalnog poduzetništva i već i sama činjenica da se izrađuje strategija za razvoj socijalnog poduzetništva tome govori u prilog. Vezano za četvrtu komponentu IPA, mi smo već odavno prepoznali vrijednost socijalnog poduzetništva i u projekte koji su već sada završeni, znači njih otprilike 160 projekata, zadnji su završili u svibnju ove godine. Gotovo više od 40% projekata
znači 50-ak projekata je imalo taj segment socijalnog poduzetništva. Neki su ga tako i nazvali, kao što je forum za razvoj ili za socijalne poduzetnike, socijalno poduzetništvo. Neki nisu aktivnosti nazvali, međutim jasno je vidljivo iz aktivnosti kada promatrate njihove projekte i kako su bili napisani i kako su bili provedeni, da su to projekti s komponentom socijalnog poduzetništva. Znači, možemo stvarno govoriti o vrlo visokom broju socijalno-poduzetničkih projekata kroz četvrtu komponentu IPA-e. U ovoj drugoj fazi IPA-e, znači govorimo o financijskim razdobljima, u drugoj fazi IPA-e smo i eksplicite naveli socijalno poduzetništvo kao jednu od aktivnosti. Uveli smo isto tako mogućnost za zadruge da se javljaju, pa socijalne zadruge kao jedan od potencijalnih nositelja projekata. I rezultate tih natječaja ćemo imati najranije negdje početkom 9. mjeseca i tek onda ćemo moći sa punom sigurnošću reći koliko je tih novih projekata socijalno-poduzetničkih projekata. Ono što je jako zanimljivo, da primjerice u tri grand sheme iz područja socijalnog uključivanja, koje su bile objavljene ove i krajem prošle godine, do sada smo imali u prethodne te tri gotovo iste grand sheme 135 ukupnih prijavitelja, a sada imamo na ove tri grand sheme 450 ukupnih prijavitelja, što samo govori kako je porastao interes i zapravo kako su velike mogućnosti, kako i udruge, i institucije, i zavodi, i regionalne razvojne agencije vide tu svoju mogućnost razvoja. Ono što isto zanimljivo je vidjeti da je porasla razina prijava javnog sektora. Znači, javni sektor je prestao sebe vidjeti kao isključivog korisnika državnog proračuna, nego se isto tako počinju gledati kao mogući korisnici EU sredstava. Iako jednog dana sve će to biti dio državnog proračuna kad budemo u Europskoj uniji. Međutim, to veseli, ta činjenica da su i oni prepoznali projekte kao mogućnost prije svega pilotiranja nekih novih ideja, razvijanja nekih možda novih modela i općenito mijenjanja svoje uloge u cijelom procesu, u projektnom pristupu. Sve to je jako važno u stvari i za ono što nam predstoji. Mi ćemo od 1. srpnja sljedeće godine biti članica Europske unije, imat ćemo na raspolaganju i Europski socijalni fond koji će sigurno imati dio sredstava raspoloživ i za socijalno poduzetničke aktivnosti, pa pretpostavljam da je ovo jedno dobro građenje kapaciteta svih dionika u zajednici za povlačenje tih sredstava. To je upravo tako kako ste rekli, pogotovo imajući u vidu da će sredstva biti mnogostruko veća. Ja ću vam samo to ilustrirati tako da sada primjerice koristimo 56 milijuna eura za petogodišnje razdoblje, a za 6 mjeseci drugog dijela 2013. imamo na raspolaganju 60 milijuna eura, što samo govori o vrlo velikom povećanju. U Europskom socijalnom fondu od 14. do 20. će biti još veća sredstva i tu je zapravo bitno izgraditi kapacitete svih potrebnih dionika za upravljanje tim sredstvima. Pri tome mislim na one koji će biti korisnici tih bespovratnih sredstava. Već vidimo sada da su se pokazali mnogi problemi u provedbi. Od definiranja kako tumačiti određena pravila, od nedovoljnih ljudskih kapaciteta u udrugama, u institutima, u regionalnim razvojnim agencijama, ali vidimo i manje kapaciteta na našoj strani, uvjetno rečeno. Znači, u našim provedbenim tijelima znamo da se kasnilo sa odobravanjem izvješća, da postoje mnogi segmenti koji nisu možda uređeni na najbolji način. To se nadamo da ćemo uspjeti nekako prebroditi već sad u ovoj drugoj fazi IPA-e. Sa novim grand schemama uvest ćemo neke nove modele i izvještavanja i pojednostavljivanja procedura kako bi osigurali tu veću protočnost kako i dokumenata, tako i sredstava. Isto tako znamo da je administriranje EU projekata izuzetno zahtjevno. Zahtjevno je sa svih segmenata i sa našeg upravljačkog tijela i sa onih koji su resorno zaduženi za to, pa onda provedbena tijela, pa onda dolazimo do ugovaratelja samih i sve te razine su preopterećene. Tu svugdje trebamo tražiti to pojednostavljenje na svim razinama, jer ne možemo rasteretiti samo
određenu razinu, primjerice krajnje korisnike, a da dodatno zatrpamo provedbena tijela ili obrnuto na bilo koji način. Koliko vidite da ćemo to uspjeti? Jeste li optimistični što se tiče našeg korištenja, recimo, strukturnih fondova koje nam dolaze? Hoćemo li biti uspješni? Pa, za sada smo prilično uspješni. Zapravo, dalo bi se reći da smo gotovo 100% uspješni. 2007-2009. Sva raspoloživa sredstva smo govorili u punom iznosu. Sada se približavamo vrlo velikoj razini ugovorenosti i ovih dodatnih sredstava koje su nam na raspolaganju. Razina povraćenih sredstava, znači onih koje smo vratili od strane Europske komisije, je u iznosu od gotovo 40%, što je stvarno izuzetno dobro. Međutim, jako smo se iscrpili, jako su veliki napori učinjeni u tom segmentu, mi dalje naravno nastavljamo, međutim vidimo tu snažnu potrebu za racionalizacijom i za zapravo reorganizacijom naših resursa u cilju bolje iskorištenosti. Ono što je veliki izazov i što nam je zapravo će biti vrlo veliki izazov, pogotovo u takozvanom velikom ISF-u, kako mi zovemo 14-20, je zapravo praćenje rezultata. Ono što izvješća koja se dobivaju putem provedbenih tijela su izvješća na papiru. Mi možemo pročitati da je određena udruga održala XY radionica, odeducirala XY ljudi. Međutim, što je s tim ljudima poslije? Koja je održivost, tako je, koji apsolutno, koji je utjecaj na zajednicu, koji je utjecaj na promjenu svijesti, na koji način, da li su i kako povezali se sa potencijalnim poslodavcima i svemu skupa. To je ipak kategorija koja je dugoročna. Tako je, to je kategorija koja je dugoročna, koja se mora znati kako će se mjeriti. Znači, kako ćemo mjeriti da li je netko nakon 6 mjeseci zaposlen ili nije, da li je ostvario određene beneficije ili nije. I to već sada smo počeli mjeriti u suradnji sa Hrvatskim zavodom za mirovinsko osiguranje, znači putem OIB-a pratimo osobe koje su sudjelovale na treninzima i to će svakako biti jedan od indikatora. Međutim, velika je važnost onih koji kreiraju grant sheme, koji kreiraju projekte, da se oni aktivno uključe u praćenje. To su do sada takozvane korisničke institucije, ako ih možemo tako zvati, i njihova uloga treba definitivno biti pojačana. Ulogu ministarstava isto tako trebamo pojačati u sektorskom praćenju. Postoji velike tone i tone papirologije i svega što se prevrće iz ruke u ruku da bi se došlo do finalnog rezultata. Međutim, kad dođemo do finalnog rezultata, onda ga ne smijemo pustiti. Moramo ga pratiti i moramo vidjeti koje učinke to izazvalo. I onda onaj sljedeći korak je zapravo da oni projekti koji se pokažu dobri, koji imaju stvarnu održivost, koji imaju dobrobit i za zajednicu i sve, njih trebamo onda pretakati ili u neke nacionalne strategije ili na neki drugi način ih praktički prigrliti i na taj način im osigurati održivost. Strategija za Europu 2020. godine stavlja socijalno poduzetništvo na jedno važno mjesto opće u nekom restrukturiranju ekonomije kakva ona danas jeste, da bi bila bliža čovjeku i održivija. Vidite li da trenutno slijedimo te trendove? Pa mi već duže vremena se usklađujemo sa EU 2020, praktički od kad je usvojena, odnosno od kad su bili prvi draftovi pa do usvajanja već od, znači, godinu i po dvije, pratimo i usklađujemo naše politike i djelovanja. Socijalno poduzetništvo je jedno cross-cutting issue u strategiji. Znači, nije posebno izdvojeno, nego se pojavljuje kao mogućnost u mnogim područjima. I to je možda ključ kako trebamo to gledati i kako trebamo rješavati u Hrvatskoj. Nije dobro se fokusirati samo na jednu skupinu, nije se dobro fokusirati samo na nevladine organizacije. Isto tako, sve mogućnosti trebaju biti otvorene, jasne i transparentne. To je ono što očekujemo od ove strategije za razvoj socijalnog poduzetništva, da skupi sve te umove, zakone, ideje na jedno mjesto i da zapravo nekomu ko se želi baviti socijalnim poduzetništvom omogući jedan okvir koji će mu na prilično jednostavan, jasan i brz, prije svega, način omogućiti da se bavi time. Što trenutno vidite najvećom preprekom za razvoj socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj? Pa ja najvećom preprekom općenito vidim jedan defetizam koji
vlada u društvu jedno razmišljanje, a to je da što god da napravim neće biti dobro. I to je definitivno nešto što treba mijenjati cijelu svijest svih u cijelom procesu. I onih koji su možda nezaposleni u ovom trenutku, i onih koji su zaposleni, a možda su nezadovoljni svojim zaposlenjem, i nas koji trebamo osigurati taj okvir. Tako da mislim da je to možda jedna stvar koja se općenito treba mijenjati. A što se tiče ostalih segmenata, primjerice mi često ističemo da postoje zakonski oblici i da se može, ko se želi baviti socijalnim poduzetništvom, može na različite načine. Međutim, ono što vidimo je da ljudima nedostaje informacije. Nedostaje im informacije što im pruža pojedini oblik. Dakle, hoćete li osnovati udrugu, ili ćete osnovati poduzeće, ili ćete osnovati neku zakladu, ili ćete osnovati neki drugi pravni oblik, ovisi o puno segmenata. Nepoznavanje svih tih segmenata, zakonodavna rascjepkanost, što u jednu ruku može biti dobro jer te ne limitira u mnogim područjima, u drugu ruku može biti vrlo teško jer vrlo lako se previdi neki zakon ili... Pa mi tu vidimo ključnu ulogu da ipak treba odigrati nacionalna razina. Nacionalna razina je ta koja treba skupiti sve te informacije i onda ih diseminirati dalje. Naravno, tu ulogu isto tako i odigravaju i sami socijalni poduzetnici. U Hrvatskoj danas postoje socijalni poduzetnici. To nije imaginarni pojam i to nisu izmišljene osobe, udruge, institucije ili bilo tko drugi. Svatko od nas treba odigrati tu svoju ulogu i vidjeti zapravo na koji način možemo svi skupa djelovati na poboljšanju opće klime. Isto tako, mi vidimo socijalno poduzetništvo kao veliku mogućnost i veliki potencijal kao odgovor na ovu krizu, veliku globalnu ekonomsku krizu koja se pojavljuje. Znači, mogućnosti da netko se bavi određenom djelatnošću, pogotovo na lokalnoj razini. Lokalna razina bi svakako tu trebala igrati možda i po najvažniju ulogu, gdje vi možete točno identificirati, znači vama treba taj i taj profil ili je propala tvornica ili se nešto dogodilo i možete na svom malom mikroterenu zapravo djelovati u cilju rješavanja tog problema. A tu je država zapravo da pruži potporu. Mi ne moramo biti glavni voditelji, mi moramo biti uz socijalne poduzetnike i mislim da je taj uz ključ možda i cijelog procesa. Osim ovih sredstava koje dolaze u stvari iz Europske unije, relativno je malo sredstava trenutno dostupno u Hrvatskoj za poticanje. Koliko procjenjujete da recimo razni resori, vi ovdje predstavljate Ministarstvo rada koje je jako involvirano u cijelu ovu priču, koliko vidite da drugi resori prate? Pa neki resori dosta prate, neki prate manje, neki ne prepoznaju važnost socijalnog poduzetništva, neki imaju možda nekih drugih prioritetnijih područja djelovanja, tako da u svakom slučaju svaki resor bi trebao govoriti za sebe. Međutim, evidentno je da je Ministarstvo obrta i poduzetništva prepoznalo i da su i ove godine objavljene natječaj za dodjelu sredstava za socijalno poduzetništvo i socijalne zadruge. Ministarstvo socijale isto na svojevrstan način prepoznaje ovaj problem i djeluje u njemu. Naravno, oni tu vide svoj interes maksimalno uključivanju osoba koje su pred isključenjem ili su isključene. I to je isto tako jedan od segmenata koji je vrlo važan i kojeg ne smijemo umanjivati. To je možda i ponajvažniji segment bavljenja socijalnim poduzetništvom. Iako ja znam da bi se sad mnogi socijalni poduzetnici ljutili i rekli socijala nije socijalno poduzetništvo. Međutim, socijala predstavlja često onaj okidač koji osobu nagne na bavljenje socijalnim poduzetništvom i stvarno ju trebamo držati na mjestu koje i zaslužuju. You're representing very interesting social entrepreneurship venture. It's called Adrenaline Alley. Can you tell us what is it actually about? Adrenaline Alley is a BMX skate park. It's as simple as that. But actually, it's also one of the largest in Europe, and in our view, it's also one of the best in Europe. And we provide world-class facilities for BMXing, skateboarding, inline skating, and scooter riding. So it's a kind of extreme sport playground for a youth. Yes, it is, absolutely. I mean, urban sports, BMXing, all this thing are extreme sports. They are dangerous, it's not without some risk. But actually, yes, it's focused on young people, and we
the way that we manage the park and the way that we operate is that it's actually a safe and secure environment. That's in our mission. That was one of the things that we wanted to do, and what the founder Mandy Young wanted to do very early on was to provide something that was safe and secure for young people to be able to practice their activity, you know, without any risk of harm. So that's very much at the core of what we do. And you have huge facilities, as I understood. It's quite impressive. Can you describe us a little bit? Yes, I mean, building one is about 50,000 square feet, which is about 15,000 square meters. And that was the first building that we took over. And very, very quickly, it became apparent that that building was going to be very full very quickly. And we have a situation now where, you know, on a Saturday morning or Sunday morning, we have queues going down the road, 200 people trying to get into the building. So we were looking for another site which didn't come off, and then the land adjacent to us became available. So we've taken over that land, so we have a combined area of about just under 6 acres, which I think is just over 2 hectares, with two other buildings which are smaller. But one of those buildings will be a performance centre for BMX and skateboard. And then the third building, we're not sure what we're going to do with that at the moment. So it is, it's huge, it's significant. How many visitors do you have? I mean, daily or annually, if it's more easier to get a picture. Well, last year we had 55,000 visitors in that 12 months. The year before, I think it was about 46,000. The year before, it was 38,000. The year before that, it was 30. And it's the trend line is perfectly linear, and it shows no sign of actually plateauing. And actually, we also have on average about 1,000 new people a month coming to the venue that have never been before, new members that are signing up that have never been before. And also significantly, 3/4 of them actually come from outside the area, outside of the region. So we know that there's actually strong local demand elsewhere. So we're actually exploring the possibility of replicating our model elsewhere in the UK. And what are your usual users? Can you describe them? Our target market, if you like, our core business are 13 to 19 year olds, and they're predominantly young men. We have done a lot of work to try to increase participation in women and young girls, and we've done that. Still a long way to go. We're targeting particularly, I think, minority communities and groups, again, through the hook of the activity, try to promote social inclusion by engaging these particular groups. And also we have, I think, just under 1,000 members of Adrenaline Alley that are registered disabled in some form, so that could be a visual impairment or physical disability or learning difficulty. And we regularly have wheelchair users riding the ramps in the park. So that's kind of our target market. But what's actually we've noticed in the last few years is that there are increasing numbers of 30 and 40 year olds who used to sort of ride and skate back in the 70s and 80s and 90s, and now they're kind of rediscovering, and some of them are even coming in with their children. So they'll leave their children, the younger ones, on the smaller ramps, and then they'll go off and kind of relive their youth. So it's quite an interesting picture, but the core focus is really around youth 13 to 19. How you came up with an idea? How the Adrenaline Alley became alive? I mean, Really, it was a vision of the founder Mandy Young, and really it was about meeting unmet need. Her son was a victim of antisocial behaviour. He was beaten up. They stole his guitar and stole his skateboard. And really, the issue was that young people in Corby and up and down the country were complaining that they had nothing to do. There was nowhere where they could go and hang out with their friends and take part in urban sports. But the other issue as well is that they were hanging out on street corners. They were being targeted, you know, by young criminals having, you know, their wallets and bikes and boards stolen. But also, the police were also seeing them as being antisocial because they were hanging out in town centres. Local residents were complaining. So there was a real problem. So Mandy started out through a series of consultation, and she found out very, very quickly there was a lot of need, an unmet need in the local community. So it was about how she was going to meet that demand. And that's where the project really started out. The Corby Wheels project is how Adrenaline Alley started life. And it's just grown and grown and grown since then. Your customers, they are actually paying a kind of fee? No, they actually do pay. From very early on, the understanding was that young people were going to pay for it. So actually now we have a situation where we've probably got one of the best parks in the United Kingdom, and we're also one of the cheapest.
And people, as I said, nearly 70% of our participation comes from outside of the region. We have people coming from France. You know, I've seen videos on YouTube where a whole bunch of guys get in a car and they drive to Corby from France to go skateboarding. They'll go for all BMXing for the week, and that's their summer holiday. That's their annual road trip. We get professionals coming from the US. They come from all over the place. I think in terms of our statistics, I think it's something like 2% of our participation is actually international. So we've built something that's so compelling that people want to come and ride Adrenaline Alley, and people are prepared to pay for that. And we've been fortunate because of the throughput, the participation that we get, and now the various sources of income that we have coming in, is that we can actually keep our entrance fee low. And like I said, we're probably one of the cheapest in the UK. The whole infrastructure should take quite a large cost. Do you manage to be completely sustainable? Yes, I mean, all our operational costs, so the cost to run the facility, is covered by our trading income. So we are financially sustainable as a social enterprise. And the majority of our income comes from trading activities. So that's gate receipts, that's private hire, after school clubs, events. We have some space. We have a shop that we rent out. We have a music room that we hire out. There's a recording studio on site. So that generates all the revenues. Of course, we have food and beverage that we also sell on site. So that ensures that we are operationally financially sustainable. Where we have the issue is when we want to undertake a capital development, so taking over these two buildings. We've estimated that it's going to be up to about 1.2, 1.7 million pounds in total. It's a phased development program. And we funded that ourselves through our own surpluses, but also we've been fortunate in securing various amounts of capital grant to help us renovate the buildings and also, you know, build the ramps and the kit that goes inside. But it's been very much organic, and I think from that point of view it's also helped us to understand the business better and also enabled us to be more resilient as an organisation, rather than say, here's 1.7 million pounds, go and build, you know, an iconic new facility. That presents a whole different set of challenges, where you've effectively got to come up with something from scratch. Where we are now is that we're effectively growing and learning as we're growing. And do you now perceive that, for example, in the United Kingdom, there are enough stakeholders who are supportive toward social entrepreneurship venture like yours? Like the banks, are they open to give loans or other stakeholders to give a kind of support? Certainly in the last 10 years under the previous government and then under the current government, we have seen an increasing shift in support for social enterprise. Honourable and perhaps slightly less honourable reasons, I would say, but there's certainly been a more of an enabling environment to support, you know, flourishing social enterprise sector. And a big area at the moment, of course, are social enterprises stepping in to provide, you know, health and social care and some of the public services that local government is pulling back from, you know, some of these welfare services. I have a mixed view about whether that I'm not entirely sure that that's the right way to go. And the issue also is it's been rapidly accelerated as a result of the current financial crisis that, you know, that's covering, you know, the globe. In terms of kind of other support through banks, investment, 10 years ago, you know, high street banks were interested in social enterprises, and as long as you were trading profitably, you had assets and collateral, then they would lend to you. Since then, we've seen a kind of burgeoning industry in social finance, where we have soft loans, we have different types of instruments, you know, equity, quasi-equity, all moving into this space. Whether that has a significant impact on the sector, I think it remains to be seen. But I think, you know, now's the time as good as any other time to set up a social enterprise in the UK, in whatever sector really that appeals to you, or wherever the need is that you've identified. Što Nest točno radi? Nest radi na rješavanju kritičnih društvenih problema na jedan financijski održiv način. To znači da zapravo prvenstveno u Hrvatskoj pomažemo udrugama kako da pokrenu neku svoju poslovnu ideju koja će im osigurati financijska sredstva kako bi ojačali svoju misiju, znači onu osnovnu djelatnost kojom se organizacija bavi. To je, evo, ukratko zapravo i naša definicija naše misije i naš osnovni cilj koji želimo postići, ojačati organizacije da budu financijski samostalnije,
kako bi mogle i dalje nastaviti zapravo pružati svoje usluge onim ljudima kojima je to potrebno i rješavati na taj način jedno važno društveno pitanje. To je u stvari svojevrsni razvoj socijalnog poduzetništva, da. Dakle kroz aktivnosti tih organizacija. Kako vidite da opće napreduje to, evo recimo, u civilnom društvu u Hrvatskoj? Spomenuli ste na ovoj konferenciji da ne mislite da su sve udruge u stvari one koje bi trebale imati socijalno-poduzetničke aktivnosti. Koliki je naš napredak kao civilnog društva u takvoj vrsti samofinanciranja opće? Pa ja mislim da je napredak vrlo, vrlo značajan, ne znam, ako usporedimo tamo negdje sa 2003., 2005., 2006. godinom kada se zapravo počelo o tome uopće raspravljati. Ono što ja moram naglasiti, mi podupiremo ideju društvenog poduzetništva jer smatramo da zapravo se radi o rješavanju društvenih problema, ne nužno socijalnih problema. Dakle, socijalni ulaze u ovu društvenu kategoriju i svi oni projekti koji zadovoljavaju potrebe tih socijalnih kategorija, ajmo reći marginaliziranih skupina ljudi, naravno da ulaze u poduzetničku isto tu cijelu priču. Ali isto tako možemo rješavati pitanje zaštite okoliša koji jesu društveni problemi i koji se kroz društveno-poduzetničke aktivnosti mogu rješavati. Tako da razina znanja o društvenom poduzetništvu u civilnom sektoru mislim da je jako, jako velika. Razina provedbe tih aktivnosti mislim da još uvijek treba, naravno, nadogradnju i treba se na tome raditi, jer ljudi prođu edukaciju, a zapravo nemaju dovoljno kapaciteta ući u cijelu priču ili nemaju financijskih prihoda da bi mogli to pokriti, jer ulazak u posao zahtijeva određene financijske resurse, naravno. A s druge strane, vrlo često se udrugama dešava da nemaju dovoljno organizacijskih kapaciteta, znači ljudskih resursa, niti znanja u tom jednim novim područjima, za udruge novim područjima, tipa prodaja, tipa marketing. Udruge su naučile na jedan način to raditi, recimo ono što se nama dešava da dobijemo fenomenalne projektne prijedloge, koji pritom nisu baš najbolji poslovni planovi, nisu potpuno izvedivi i neće donijeti onu količinu financijskih prihoda koju udruga možda želi da bi sebi osigurala tu jednu financijsku održivost. Tako da mislim da još uvijek na tome naravno moramo raditi, a činjenica da vrlo često organizacije ulaze u tu ideju poduzetništva u trenucima krize, što mi uvijek naglašavamo, ne, to nije dobar moment. U poslovni svijet ulazite u trenutku kad ste dobro, kad je organizacija jaka, stabilna, kad imate određene rezerve financija, kad znate na koji način ćete možda prikupiti ostatak. I tada je zapravo pravi trenutak da organizacija razmišlja o tome, uz naravno podršku svih članova organizacije, jer zna se recimo desi da imate organizaciju, onda jedan čovjek to gura, nema podršku upravnog odbora, nema podršku ostalih zaposlenika i tu nažalost ono što vidimo je da zapravo stvari ne uspiju. Radite po cijelom svijetu u stvari, radite globalno. Kakva su vaše iskustva u inozemstvu? Koje zemlje imaju recimo dobro razvijeno to socijalno poduzetništvo unutar civilnog društva? Pa u principu civilno društvo u većini zemalja je nositelj tih nekakvih društvenih promjena i nositelj društveno-poduzetničkih aktivnosti. Zavisi sad recimo konkretno u Južnoj Americi gdje isto tako imamo urede. Tamo smo više orijentirani na inovatore, znači pojedince, inovatore, poduzetne inovatore koji u okviru svojih lokalnih zajednica razvijaju određene projekte i time zapravo doprinose samoj toj lokalnoj zajednici. Dakle, svaka zemlja ima neku svoju specifičnost. Recimo u Mađarskoj imamo i primjere malih i srednjih poduzeća koji isto tako rade na rješavanju nekih vrlo važnih društvenih pitanja, ali kroz formu, jedan drugačiji zapravo pravni oblik, znači kroz formu, to bi kod nas bilo DOO-a. U Hrvatskoj trenutno radimo samo sa udrugama, ali mislim da još uvijek su udruge prvenstveno nositelji te priče i na čak jednoj, zapravo na globalnoj razini. Ali nagovijestili ste da razmišljate raditi i sa tvrtkama, dakle sa poslovnim pravnim subjektima. Da. Znači li to da se događa neka promjena i u Hrvatskoj u tom području, da ima više onih odgovornih koji su više uključeni u društvo ili... Teško mi je to sad još reći jer zapravo nemamo još konkretnih pokazatelja i do sada nismo uspjeli naći baš u onom smislu prave društvene poduzetnike, znači ljude koji će i mjeriti taj svoj društveni učinak. I tu je sad još uvijek pitanje recimo i u neprofitnom sektoru kako mjeriti taj društveni učinak.
Udruge su navikle na jedan način mjeriti svoje rezultate rada, one ishode. Međutim, mjerenje tog i financijskog učinka, ali i društvenog učinka je nešto što i udruge same koje jesu ušle u tu priču, mislim da moraju još dosta i naučiti i u svojim glavama napraviti jedan iskorak kako to sve skupa mjeriti. Tako da na razini Hrvatske i na razini malih i srednjih poduzeća ne bi se još osudila govoriti da li imamo. Ja sam sigurna da postoje prekrasni primjeri, međutim, evo, do nas još nisu došli. Nismo se s njima susreli, ali to ne znači da nećemo poticati, jer osim društveno odgovornog poslovanja ima poduzetnika koji stvarno rade vrlo važne društvene projekte, ne samo za Hrvatsku, nego i za, na globalnoj razini. Da, ovim putem ih možda možemo i pozvati da postanu vidljiviji i time daju jedan malo drugačiji, bolji trend. Što vidite trenutno najvećom poteškoćom za razvoj socijalnog poduzetništva ili društvenog poduzetništva u Hrvatskoj? Pa mislim da trenutno se tražimo, ja bih rekla, svi skupa u Hrvatskoj. Evo ova strategija, ja se nadam da razvoj strategije da će doprinijeti negdje i tom okruženju koje će biti puno potičuće za razvoj. I dalje mislim da većina udruga još uvijek jako miješa termine. I ne samo udruga, nego i na razini ministarstava. Govorimo o društvenom poduzetništvu, govorimo o socijalnom ugovaranju. To se vrlo često miješa. Kako vaš rad u Hrvatskoj u praksi izgleda? Vi u stvari imate jedan sustav izgrađene podrške gdje birate oni koji su najbolji i onda ih podržavate dugoročno. Kako to točno izgleda? Pa mi zapravo funkcioniramo po principu natječaja. Znači, raspišemo natječaj gdje se organizacije jave i u principu gotovo 95%, ajmo reći, posto organizacija uđe u taj natječaj. Jedino ako vidimo da baš to što organizacija nudi nema nikakvog doticaja sa poduzetništvom, onda zapravo ih ne primimo. Nakon toga organizacije prolaze jednu jednogodišnju fazu planiranja. U toj fazi organizacije prvo same sebe procjenjuju, da li su uopće spremne za tako nešto. Nakon toga izrađuju preliminarnu studiju izvodivosti, pa studiju izvodivosti i na kraju poslovni plan. Taj poslovni plan je zapravo kraj tog natječajne procedure. I od tih poslovnih planova, oni koji su najizvedljiviji, mi ih podupiremo. Dakle, dajemo i financijsku potporu, ali i konzultantsku potporu. I takve organizacije ulaze u drugu fazu, takozvanu fazu implementacije, gdje između 1 i 3 godine ostaju u našem portfelju i tu zapravo razvijaju tu svoju ideju. Tu im pružamo totalno individualiziranu pomoć, ovisno o tome što svakoj organizaciji treba. Znači, to može biti od nekakvog pravnog savjeta, to može biti do pristupa nekim financijskim izvorima. Tu ja koristimo našu mrežu poslovnih savjetnika. To su ljudi iz poslovnog sektora uglavnom koji pro bono rade u principu za Nest. I na taj način pomažemo samim organizacijama da se razviju. I sad, to su te neke dvije faze koje mi imamo. U Hrvatskoj trenutno sa jednom organizacijom pokušavamo razviti tu treću fazu koja bi bila razvojna faza. Znači, to je faza kada organizacije shvate da se žele nešto više napraviti, da žele se još dodatno razviti. U Mađarskoj već imamo takvih primjera, znači to su velike organizacije, recimo jedna od njih je Fruit of Care, koja je organizacija koja zapošljava 150 osoba sa posebnim potrebama. Oni izrađuju razno razne svijeće, dekorativne predmete za kuću i recimo džemove, medove i takve stvari. Međutim, najveći broj organizacija negdje u ovoj fazi implementacije, kada shvatimo da su dovoljno se osamostalili, da mogu sami dalje nastaviti provoditi tu svoju poslovnu ideju, tada one izlaze iz Nestovog portfelja, jer nama je cilj da one izađu, da postanu dovoljno jake i samostalne da mogu nastaviti dalje raditi. I evo, možda što će našim gledateljima i gledateljicama u Dalmaciji biti posebno interesantno, ove godine ste u stvari dvije dalmatinske organizacije izabrali za nastavak rada s njima, dakle za provedbu tog poslovnog plana uz vašu podršku. To je jedna organizacija iz Splita i organizacija Zbiševa. O njima ćemo imati priliku razgovarati na jesen, ćemo dakle prikazati te projekte, ali evo samo kratko ako ih možete spomenuti o čemu. Mogu, dapače. Udruga Sunce iz Splita, koja zapravo radi na zaštiti prirode, očuvanju bioraznolikosti, to je organizacija koja je razvila takozvane zelene izlete. Znači, znate da u našem školskom sustavu postoji ona obaveza školskih izleta,
Udruga Sunce i ovako već jako dugo godina radi na promicanju zaštite okoliša i održava razno razne radionice unutar školskog sustava. Sada su te edukacije pomaknuli na zelene izlete gdje će djecu na određenim destinacijama u Splitsko-dalmatinskoj županiji zapravo educirati na licu mjesta o zaštiti okoliša. To će raditi u suradnji sa turističkim agencijama, budući da po našem zakonu turističke agencije su te koje smiju voditi djecu, i na taj način će zapravo jačati svoju misiju, dosegnuti puno veći broj potencijalnih korisnika i zapravo učiti djecu ne u školi nego u prirodi o tome šta to konkretno znači. A druga organizacija je Udruga Mali zeleni Biševo sa otoka Biševa, koji se bave područjem turizma. Dakle, oni iznajmljuju takozvane ekoskloništa u koja možete otići, možete se odmoriti zapravo u jednom prekrasnom okruženju netaknute prirode. Možete provesti svoj godišnji odmor. Uz to su evo uveli i ponudu prehrane, znači radionice tradicionalne hrane kako su to radili ljudi na Biševu, i uz to takozvane ekopatrole, znači posjete nekim drugim prirodnim znamenitostima samog otoka Biševa. British Council je u stvari organizator ove konferencije sa nekim partnerima, između ostalog Ministarstvom rada. British Council se orijentira u zadnjih godinu dana na podršku razvoju socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj i donosite nam neke dobre modele iz Velike Britanije. Zašto ste upravo tu temu odebrali za fokus vašeg rada u ovom periodu? Zapravo, socijalnim poduzetništvom se bavimo već jednu treću godinu. Ono što nam je bitno, to je zapravo razvijati određene vještine i znanja ljudi u zemljama u kojima radimo, u suradnji sa našim partnerima u tim zemljama i u Velikoj Britaniji, koji zapravo mogu doprinijeti napretku društva, obrazovanja, zapravo općenito napretku i boljoj suradnji između dviju zemlje. Socijalno poduzetništvo smatramo da je izuzetno važna tema, upravo zbog toga što može donijeti vrlo značajne promjene na lokalnoj razini. Dosta zemalja danas ima velikih gospodarskih problema, isto tako i dosta socijalnih problema, tako da zapravo kroz širenje svijesti o važnosti i o potencijalima djelovanja socijalnog poduzetništva smatramo da se može postići puno. Velika Britanija ima dosta značajno iskustvo, socijalno poduzetništvo je izuzetno razvijeno, tako da smo mi željeli prikazati i pokazati ljudima kroz različite naše oblike aktivnosti zapravo kako stvari funkcioniraju u Velikoj Britaniji. Ne zbog toga da bi se ti neki modeli kopirali, nego upravo zbog toga pošto je u Hrvatskoj u relativnom začetku, da Hrvatska može naučiti iz tuđeg iskustva i razviti vlastite modele koji će najbolje odgovarati našem lokalnom kontekstu. Primjeri su brojni, primjeri su korisni, ali ono što je najvažnije, to je što ćemo mi ovdje napraviti s time. Upravo se rade preporuke koje će služiti kao dobra podloga, dobre preporuke za strategiju koja je trenutno u izradi u Hrvatskoj, a koja negdje evo prati recimo europske trendove, jer znamo da je u strategiji za Europu 2020. godine socijalno poduzetništvo je jedno od važnih komponenti. Što mislite da je u ovom trenutku najvažnije u Hrvatskoj riješiti, a da bi se negdje podspješio taj razvoj socijalnog poduzetništva? Pa ja mislim da treba ići sa dvije strane. Jedna je stvar da oni koji su zapravo zaduženi za to da poslože sustav, da to rade. Da to rade na takav način da bude što jednostavniji i što poticajniji. Ali jednako tako mislim da je izuzetno bitno ljudi koji imaju interes, koji imaju ideju, koji imaju viziju, da počnu, da rade, da realiziraju svoje ideje. Mislim da ne možemo čekati idealne uvjete. Toga jednostavno nema. Nego da je zapravo zaista bitno, jer kako sada stvari stoje, ništa ne sprečava nekoga da radi. Znači da jednostavno oni koji imaju ideju, koji imaju želju, koji imaju volju, da počnu raditi. I zapravo da onda se, eto, mislim negdje nađemo na pola puta, da se zapravo strategija spoji sa praksom. Jer inače vrijeme prebrzo prođe. Dakle, mislim da treba djelovati danas, kao što su rekli i kao što su i naši gosti rekli. Ja se nadam da će ova konferencija i kroz materijale koji će izaći iz toga, znači kroz prezentacije koje će biti dostupne, kroz video materijale koje snimamo i mi i naši partneri, da ćemo zapravo
moći proširiti na neki način našu publiku ili ljude koji su došli u kontakt sa ovom konferencijom i da će to poslužiti kao inspiracija za puno veći broj ljudi nego što je bio ova dva dana ovdje. Bla, bla, bla.